Zavod za ravnopravnost polova će i ove godine Međunarodni dan seoskih žena 15. oktobar obeležiti tradicionalnom manifestacijom sajmom stvaralaštva seoskih žena u Vojvodini. Sajam koji se ove godine obeležava po deveti put biće održan 14. oktobra u Bačkoj Palanci, u ulici Kralja Petra I u pešačkoj zoni od 8 do 15 sati. Svake godine na manifestaciji sa svojim proizvodima iz domaće radinosti, rukotvorinama i kulinarskim specijalitetima učestvuje preko 200 udruženja žena iz čitave Vojvodine. Sajam je prilika da se ukaže na društvenu grupu žena sa sela, ali i na ženski aktivizam koji postoji u ruralnom području. Cilj je skrenuti pažnju javnosti i donosioca odluka na manje seoske sredine i promovisati domaću radinost kao moguću novu privrednu delatnost. Međunarodni kongres i sajam kozmetike, nege kose, estetike i zdravlja, najveći beauty sajam na području jugoistočne Evrope, biće održan 14. i 15. oktobra na Beogradskom sajmu u Hali 2. Bolonjski Kosmoprof, Moskovski Intercharm i Beogradski Dodir Pariza spadaju najveće beauty sajmove u Evropi. Dodir Pariza ima međunarodni karakter i održava se dva puta godišnje u proleće i na jesen. Sajam se sastoji od nekoliko segmenata i to izložbenog dela, kongresnog dela i radionica. Balkan Cheese Festival, šesta po redu izložba autohtonih sireva Balkana, biće održana 14. i 15. oktobra u Domu omladine Beograda, koji je od ove godine partner manifestacije. Na festivalu će široj publici biti predstavljeno oko 300 sireva iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, a na posebnim prezentacijama biće predstavljeni i sirevi iz Francuske, koja je ovoga puta pozvana kao gost zemlja. Posetioci će moći da probaju i retke i neobične vrste sireva i uživaju u uparivanju sireva sa vrhunskim vinima i delikatesima, kao i poslasticama sa sirom. Radno vreme festivala biće od 10 do 20 sati u subotu i nedelju. Ukrajinsko kulturno-umetničko društvo Halina 14. i 15. oktobra u Kulturnom centru Inđije organizuje manifestaciju pod nazivom Dani ukrajinske kulture. U dvodnevnom programu povodom manifestacije publika će imati priliku da pogleda solo nastupe pevača kao i kvartet društva Halina, ali i nastup gostiju iz Ukrajine koji će biti organizovan oba dana manifestacije. Ovaj događaj kojim se promoviše kultura, tradicije i običaj Ukrajinaca u opštini Inđija organizuje se po treći put u Inđiji i njime će društvo Halina obeležiti 12. godinu svog postojanja i rada. Svečani koncert biće održan 15. oktobra od 19 sati u velikoj sali kulturnog centra. Opština Malo Crniće i svi njeni žitelji 14. oktobra obeležavaju dvostruki praznik, Dan slobode i praznik kulture. Prazničnim govorima i besedama i podizanju zastave i zaves označavaju počet pozorišnih svečanosti pod imenom Festival dramskih amatera sela Srbije Fedras. I ove godine pozorišna scena i opština Malo Crniće će biti ponosni domaćini dramskim amaterima iz cele Srbije. Ponos dolazi od činjenice da će ova 2017. godina manifestacija biti najmasovnija od svih dosadašnjih, jer će okupiti 10 pozorišnih predstava seoskih amatera koji će se takmičiti za nagrade i priznanja. Paralelno sa tim predstavama će biti izvedeno još nekoliko predstava iz urbanih sredina. Biće to prilika da se prikaže celovita slika stanja u amaterskom pozorišnom životu Srbije. Ovako koncipiran program Fedrasa svakako ima za cilj da istakne značaj umetničke domete, ali i širinu amaterskog pokreta u Srbiji.